U diplomatskoj delegaciji Bugarske, koja je danas boravila u Pirotu, bili su i generalni konzul ove države u Nišu i ekonomski savjetnik ambasade Bugarske u Beogradu. Obišli su slobodnu zonu Pirot, ugovornu okružnu privrednu komoru Pirot, razgovarali sa privrednicima. Po meni postoji veoma velika simbolika u ovoj koincidenciji događaja da smo mi danas ovde u Pirotu u danu kada se u Sofiji održava jedan veoma važan sastanak, samit lidera Evropske unije i lidera Zapadnog Balkana, tako da ovo je sigurno tačka sa koje bi mogli da krenemo u zajedničku budućnost. Veoma smo zadovoljni, mi smo prezentirali njima šta može slobodna zona, primio ih je gradonačelnik, primio ih je načelnica okruga, sada su u toku razgovori sa privrednicima koji su iz Bugarske koriste slobodnu zonu. Za nas je to zadovoljstvo da možemo da na neki način se sa konzulom dogovaramo o povećanju naših aktivnosti. Dogovorili smo da na jesen uradimo jedan biznis forum sa bugarskim privrednicima, odakle bi došli iz Bugarske i naši ovde i napravili mali biznis forum. Razgovarali smo o mogućnosti dalje saradnje. Sugarev je posle prezentacije rada Slobodne zone rekao da postoji veliki potencijal za dalju saradnju i da osim turizma treba raditi na razvoju saradnje i u oblasti industrije. Što se tiče potencijala ekonomske saradnje, ona sigurno postoji. Na prvom mestu bi bilo još veći, još bolji razvoj turizma koji već postoji, ali mi bi trebali svakako da radimo na tome da se ne zaustavimo samo na razvoj turizma, već i na razvoj saradnje u oblasti industrije, industrijske saradnje. Tu u slobodnoj zoni Pirot već postoje firme iz Bugarske koje rade kao investitori, to su i Reli, a na pomolu je, koliko čujem, i već investicija u oblasti tekstilne industrije. Konzul Bugarske u Nišu kaže da očekuju i direktnu pomoć Srpsko-Bugarske privredne komore koja već postoji sa sedištem u Pirotu. Diplomatsku delegaciju Bugarske primili su danas i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.